Dobroveče, u Dnevniku gledajte. Turska. Erdoğan izrazio žaljenje zbog obaranja ruskog vojnog aviona, te poručio da bi Turska željela da se to nikada nije dogodilo. Neredi na grčko-makedonskoj granici, na graničnom prelazu Djevđelija sukobi između makedonske policije i migranata, povrijeđeno 18 policajaca. Branislav Borenović, novi predsjednik PDP-a, Mladen Ivanić, počasni predsjednik, odlučeno na saboru ove stranke. Na području prozor rame polako, ali sigurno obnavlja se suživot. Imam svake nedelje katolike prevozi u Gračac na svetu misu. Ugledni turski advokat i borac za ljudska prava Tahir Elçi, koji je bio optužen za podržavanje kurdskih pobunjenika, ubijen je u napadu u Diyarbakiru u kojem je poginuo i jedan policajac. Vlasti taj napad tretiraju kao teroristički čin. U međuvremenu, turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan izrazio je žaljenje zbog obaranja ruskog vojnog aviona i poručio da bi Turska željela da se to nikad nije dogodilo. Za to vrijeme, ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao je ukaz o mjerama za očuvanje nacionalne bezbjednosti Rusije i o primjeni specijalnih ekonomskih mjera protiv Turske. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan je ponovo branio djelovanje Turske i kritikovao Rusiju zbog njenih akcija u Siriji, prije nego što je izrazio žaljenje zbog obaranja ruskog vojnog aviona na sirijsko-turskoj granici. Zaista nam je žao zbog obaranja ruskog aviona. Nismo željeli da se to desi, ali nažalost desilo se. Nadam se da se neće ponoviti. Turska nikada nije željela tenzije, sukobe, neprijateljstvo i patnju. Pozivam Rusiju da razgovara s nama o ovome i da pronađemo rješenje. Erdoğan je kazao da bi predstojeća UN-ova konferencija o klimi u Parizu mogla da bude prilika za prevazilaženje napetosti, te je ponovio poziv za susret s ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Nešto ranije, Ministarstvo vanjskih poslova Turske savjetovalo je svojim građanima da odgode sva putovanja u Rusiju koja nisu hitna. Teško je popraviti štetu koja je rušenje ruskog aviona nanijelo rusko-turskim odnosima, a predsjednik Putin tom incidentu daje najviši prioritet, kazao je portparol Kremlja, poručivši da je zabranjeno dirati u Rusiju. Dok u Turske čeka zvanično izvinjenje za obaranje aviona, Moskva optužuje Ankaru da štiti ISIL zbog zarade od šverca naftom i navodi da u pozadini incidenta stoji finansijski interes Erdoğanov sina koji se bavi trgovinom nafte. Zaista, određene informacije postoje. Ja ne znam koliko su detaljne, ali postoje određeni interesi u naftnoj industriji. Novi turski ministar energetike je Erdoğanov zet. Umeđu vremenu u napadu u Diyarbakiru ubijen je istaknuti turski advokat i borac za ljudska prava Tahir Elçi, koji je bio optužen za podržavanje kurdskih pobunjenika. U napadu, za koji još nije jasno da li su meta bili policajci ili Elçi, ubijen je jedan policajac, dok su još dvojica ranjena, kao i više osoba, među kojima i novinar agencija Anadolia. Dvije su mogućnosti. Nakon terorističkog napada gospodin Tahir Elçi je ubijen. Ako je to ono što se desilo, kogod učinio, bit će uhvaćen. Ali kogod da su počinioci, meta nije bio samo gospodin Elçi, na meti je cijela Turska. Kako tvrde očevici, na advokate pucano dok je pozivao na mir između turskih vlasti i kurdskih pobunjenika. Elçi, koji je bio predsjednik advokatske komore u Diyarbakiru, gradu u kojem Kurdi čine većinu, u oktobru je priveden zbog toga što je tokom gostovanja na jednoj televiziji rekao da Radnička partija Kurdistana nije teroristička organizacija. Poslanik samoopredjeljenja u Skupštini Kosova, Albin Kurti, i 40 aktivista tog pokreta uhapšeni su u Prištini. Do hapšenja je došlo nakon mirnih protesta opozicije protiv sporazuma o formiranju zajednice srpskih opština i demarkacije granica sa Crnom Gorom. Albin Kurti se poslije mirnog protesta tri opozicione stranke uputio prema sjedištu samoopredjeljenja u centru Prištine, nakon čega je policija Kosova ušla u prostorije pokreta i uhapsila Kurtija. Kako je saopćila kosovska policija, potom je više aktivista samoopredjeljenja pokušalo nasiljem i bacanjem tupih i tvrdih predmeta spriječiti odvođenje Kurtija do policijske stanice, zbog čega je privedeno ukupno 87 osoba. Za Kurtijem je ranije izdat nalog za hapšenje zbog aktiviranja suzavca na sjednici parlamenta i izazivanja opće opasnosti. Današnji protest je kosovska opozicija organizirala na dan albanske zastave u znak sjećanja na 28. novembar 1912. kada je u Valoni usvojena deklaracija o nezavisnosti Albanije. Vlada Hašima Tačija i Isa Mustafe poručuje da je novembar umro, vraćajući Srbiju u Kosovo. Mi kažemo ne svim sporazumima koji potkopavaju Kosovo. Kosovo smo zajedno oslobodili, Kosovo je naše, njegovih građana, ali Kosovo nije Srbija.
Oko 10.000 građana okupilo se na protestu u centru Prištine zahtijevajući povlačenje sporazuma o formiranju zajednice srpskih opština i o demarkaciji granične linije sa Crnom Gorom. Makedonska vojska jutros je počela da podiže metalnu ogradu na južnoj granici sa Grčkom, odakle izbjegli se kreću na putovanje ka zapadnoj Evropi. Migranti su pokušali da uđu u Makedoniju na graničnom prelazu Đevđelija. Došlo je do sukoba u kojem je povrijeđeno 18 policajaca. Nezadovoljni zbog postavljanja zida na makedonsko-grčkoj granici, migranti su kamenjem zasuli vojnike i policajce. 18 policajaca, od kojih četvoro teže, su povrijeđeni i preveženi u Đevđelijsku bolnicu. Humanitarni radnici koji pomažu u izbjegličkim kampovima kažu da je incident počeo kada su ljudi vidjeli postavljanje ograde i pomislili da to znači da nema šanse da se prođe ka sjeveru. Makedonske vlasti su sa svoje strane saopštile da su jutros počele postavljanje ograde na granici ka Grčkoj, ili kako to vlasti nazivaju, koridor za zaštitu i pomoć. Ograda se postavlja u dužini od 3 km kako bi se spriječili migranti da nelegalno pređu u granicu. I dok humanitarne organizacije kao Helsinški komitet za ljudska prava osuđuju podizanje ograde, dio građana koji žive u pograničnom pojasu kažu da se slažu sa ovom odlukom. Mi smo humani prema izbjeglicama, ali nažalost Evropska unija je donijela odluku da se puštaju samo ljudi koji dolaze iz ratnih žarišta. Treba da prihvatimo evropske standarde, tako da se slažem sa odlukom države. Na makedonskoj granici je poslije incidenta mirno, a i danas su grčki zvaničnici optužili Makedoniju za zatvaranje granice za ekonomske migrante, dok su makedonske vlasti odgovorile da migranti dolaze iz zemlje članice Evropske unije. Sa grčke strane u Idomeniju pristižu nove grupe sa juga, a kako makedonske vlasti ostaju pri odluci da se puštaju samo državljani Sirije, Iraka i Afganistana, humanitarne organizacije upozoravaju na nove incidente. U nastavku vijesti iz naše zemlje, političke strukture iz Republike Srpske i dalje ne prihvataju odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kojom se osporava dan Republike Srpske. Odluka Ustavnog suda za RS je politička poruka kojom se, kažu u PDP-u, pokušava uraditi nešto što je nemoguće, a to je negiranje ovog praznika. Ova politička stranka održala je sabor na kojem je za novog predsjednika izabran Branislav Borenović, dok je Mladen Ivanić izabran za počasnog predsjednika. Sabor PDP-a održan je uoči sastanka predstavnika političkih partija koje je najavio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik povodom odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Generalni sekretar PDP-a i ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak očekuje da na sastanku kod Dodika bude zauzet stav povodom odluke Ustavnog suda BiH, ali da se razgovara o Dodikovom prijedlogu da dok ne bude usvojen novi zakon o Ustavnom sudu, predstavnici Republike Srpske ne učestvuju u radu institucija Bosne i Hercegovine. Crnadak tvrdi da će on poštovati svaku odluku, pa i o eventualnom napuštanju savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Sve što bude zajednički dogovor i za kojeg svi stanu, ja ću kao ministar u savjet ministara ispoštovati. Ja mislim da sam ja zadnja osoba o kojoj trebate imati dilemu, zato što sam ja već jednom podnosio ostavku i napuštao savjet ministara, i to za mene nije nikakav problem. Inače, sabor PDP-a za novog predsjednika ove političke partije izabrao je Branislava Borenovića, dosadašnjeg potpredsjednika, dok je Mladen Ivanić izabran za počasnog predsjednika. Novo izabrani predsjednik PDP-a potvrdio je učešće na sutrašnjem sastanku kod Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske. Ujedno je komentarisao Dodikov zahtjev za povlačenjem predstavnika Republike Srpske iz institucija Bosne i Hercegovine. Pa nisam siguran da je to dobro rješenje. To je možda rješenje upravo za one snage koje žele da na tome likuju. I mislim da to smanjuje prostor strankama iz Republike Srpske da snažno djeluju. Unutar institucija Bosne i Hercegovine moramo biti dovoljno mudri, dovoljno ozbiljni i dovoljno opredjeljeni da se izborimo za naše stavove. Sve ostalo je po meni odustajanje ili prihvatanje nekog poraza. Borenović najavio da će se PDP i dalje zalagati za ekonomski oporavak, borbu protiv kriminala i korupcije, ali, kako je rekao, preuzimanje vlade Republike Srpske najkasnije 2018. godine. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić u Pekingu se sastao sa guvernerom Kineske razvojne banke. Razgovarali su o modelima finansiranja transportnih, infrastrukturnih i energetskih projekata u Bosni i Hercegovini, kao i o modelu finansiranja malih i srednjih preduzeća. Razmijenjena su iskustva o značaju investicija i ekonomske i privredne saradnje, a guverner je izrazio spremnost Kineske razvojne banke za javno-privatno partnerstvo sa idejom da prvi model finansiranja bude primijenjen na koridoru 5C.
Federalna vlada u novom sazivu aktivnija je nego ikad. Užurbano radi na provođenju reformske agende, a sve zarad bolje evropske budućnosti Bosne i Hercegovine i njenih građana. Prioritetno se odlučila za rješavanje dugoročnog problema penzionera. Odnos broja penzionera i zaposlenih odavno je skoro izjednačen. Sistem je neodrživ samo promjenom tog odnosa i povećanjem broja zaposlenih te poboljšanjem ubiranja doprinosa. Ovaj problem bi dugoročno bio rješen. Dogovorena je financijska konsolidacija fonda PIO te isplata penzije u što kraćem roku. Penzije će biti usklađivane sa rastom troškova života i prosječnom platom u Bosni i Hercegovini. Do kraja godine obećan je set reformskih zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju u organizaciji PIO sistema, o dobrovoljnom penzijskom osiguranju te o doprinosima. Osnovna intencija je dakle srednjoročna i dugoročna stabilnost, finansijska stabilnost Zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja i penzije će biti usko vezane za individualnu uplatu doprinosa, što sad nije slučaj. Radna verzija zakona o PIO je skoro pa spremna i mogla bi biti na dnevnom redu sjednice vlade u naredne dvije sedmice, tvrde iz vlade. Da samo penzionerima koji tek odlaze u penziju obračun bude vršen po novom zakonu, neprihvatljivo je za ranije penzionisane. Mi želimo da se u novom zakonu o penzijsko-invalidskom osiguranju svi penzioneri dovedu u isti materijalni položaj. Sada to nije slučaj. Imamo penzionere koji su penzionisani do 98. godine, čije su penzije danas tri puta manje nego njihovih kolega koji idu u penziju ovih dana. Smatramo da dosadašnji način obračuna penzija i uplate penzionog i invalidskog osiguranja nije bilo adekvatno i da treba ga mijenjati. Da su ove reforme odavno neophodne, svi se slažu, ali ne samo oni koji se tiču PIO sistema. Nikakva reforma samog penzionog sistema ne može uspjeti ako nije komplementarna sa svim drugim reformama i sa ekonomskim oporavkom Bosne i Hercegovine. Nije tajna da je fond penzijsko-invalidskog osiguranja u problemima. Deficit je dostigao 154 miliona, skoro mjesečni iznos potreban za isplatu penzija. Struktura financiranja kakva je sada, ona je neodrživa i s te strane svima je jasno da je neophodna reforma i mislim da ovo što vlada radi je sljedeći važan korak poslije zakona o radu, jer koji bi zaista pokazao da je vlada ozbiljno na putu ekonomskih i socijalnih reformi. Na reforme penzionog sistema čeka 400.000 penzionera u federaciji. 80% njih je u zoni siromaštva, a više od polovine prima minimalnu penziju od 326 maraka. Agencija za razvoj visokog obrazovanja i osiguranja kvaliteta Bosne i Hercegovine u strategiji razvoja 2014-2018 dala je strateška opredjeljenja i smjernice razvoja agencije, polazeći od trenutnog stanja ovoj oblasti, kao i potrebi reformskih procesa u visokom obrazovanju u Bosni i Hercegovini. Inače, napredak u reformi obrazovanja, razvoju obrazovnog sistema u skladu sa predloženim u sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, jedno je od ključnih pitanja u napretku Bosne i Hercegovine na putu ka evropskim integracijama. U strategiji razvoja 2014. do 2018. godine navedeno je da će se reforma visokog obrazovanja provoditi u skladu sa međunarodnim dokumentima koje je potpisala Bosna i Hercegovina. To će podrazumijevati organizovanje tri ciklusa studija, implementaciju evropskog sistema prijenosa bodova, ujednačavanje mobilnosti prije svega između javnih visokoškolskih institucija, najprije u federaciji, kasnije u cijeloj Bosni i Hercegovini. Strategija uključuje i moduliranje nastavnih planova i programa, mobilnost studenata i nastavnog osoblja, kao i uspostavu integrisanog univerziteta. Mi imamo u Bosni i Hercegovini 12 plus okvirni zakon, 13 zakona propisa o visokom obrazovanju. I ta činjenica svakako usložnjava situaciju u Bosni i Hercegovini. Mi smo jedna od 47 država potpisnika Bolonje sa najkompliciranijim sistemom visokog obrazovanja. Reformom visokog obrazovanja nisu zadovoljeni studenti koji kao problem navode njegovu rasparčanost. Problem Bolonje jeste kvalifikacijski okvir gdje su zvanja koja dobijamo nakon što završimo određeni ciklus studija nisu baš dobro definisana u procesu zapošljavanja, što imamo različite tumačenja diploma iz Republike Srpske, Federacije, različitih kantona. A prioriteti kada je riječ o reformi visokog obrazovanja, tvrde u Ministarstvu civilnih poslova, trebaju biti osiguranje kvalitete, internacionalizacija i jače povezivanje sa tržištem rada, naročito kada se uzme u obzir činjenica da Bosna i Hercegovina svake godine proizvede hiljade visokoobrazovanih kadrova koji većinom umjesto zaposlenja završe na biroima za zapošljavanje. Mi moramo imati partnerski odnos između obrazovnih institucija i poslodavaca.
poslodavci moraju definisati potrebe za one kadrove koji traže, koji su im potrebni. Na neusklađenost u proizvodnji kadrova utiče i broj visokoškolskih institucija koji je u proteklih 15 godina porastao na 49 sa nekadašnjih 7. Kvalitet se ne ogleda u broju institucija koje postoje i pružaju, dakle, obrazovanje mladim u Bosni i Hercegovini, nego zaista u kvalitetu i koliko su one stvarno sinhronizirane sa onim što se traži od nas u okviru buduće zajednice u Evropskoj uniji. Reforme u ovoj oblasti su nužne, naglašavaju i u delegaciji Evropske unije u Bosni i Hercegovini, jer, kako kažu, složena ustavna struktura države ima uticaj i na obrazovni sistem. Mislim da ovdje ima dobrih obrazovnih institucija, univerziteta, na koje imate razloga biti ponosni, ali vjerujem da vam treba više ljudi koji razumiju Evropsku uniju, konkretno neke naše pravne i tehničke standarde. Evropska unija će nastaviti pružati pomoć kako kroz fondove za predpristupne instrumente, tako i kroz druge programe Evropske unije kao što je Erasmus, kako bi se pomoglo BiH vlastima u razvoju kvalitetnijeg obrazovnog sistema koji bi pomogao zemlji na putu ka Evropskoj uniji. Štediše iz Bosne i Hercegovine od 1. decembra imaju pravo da Sloveniji pošalju zahtjev za povrat ušteđevine u Ljubljanskoj banci. Oni su na Skupštini Udruženja za zaštitu deviznih štediša u Bosni i Hercegovini upoznati sa načinom podnošenja zahtjeva te podacima i dokumentima koje moraju priložiti. Kemal Čorajević život je proveo u autolimarskoj radnji. Kaže, danonoćno je radio ne bi li nešto uštedio, a sad i ono što je zaradio u penziji ne može iskoristiti. Nadam se, pravda će pobijediti. Kad tad? Sad, meni je samo, hoću li ja doživjeti da ja to naplatim. Čorajević je jedan od 130.000 štediša iz BiH u Staroj Ljubljanskoj banci. Njima je nakon presude Evropskog suda za ljudska prava iz prošle godine Slovenija dužna vratiti oko 250 miliona eura ušteđevine. Zahtjevi za povrat se mogu slati do 1. decembra ove godine, a rok za podnošenje je do kraja 2017. godine. I u tom smislu smo najavili Komitetu ministara Vijeća Evrope da ćemo svako neizvršenje presude, a u skladu sa presudom, obavijest Komitet ministara i tražiti da naredi Sloveniji da nam vrati naš novac. Slovenska vlada dužna je novac uplatiti na račun štediša 3 mjeseca nakon prijema zahtjeva. Sarajevo je domaćin 4. otvorenog univerziteta. Stručnjaci različitih profila promišljaju evropsku stvarnost s refleksijom na Bosnu i Hercegovinu. Ovogodišnji novitet je program Tačno u podne koji je održan u Historijskom muzeju Bosne i Hercegovine. Podijeljeno BH društvo ogrezlo u korupciji, nepotizmu, štrajkovima, siromaštvu i nejednakosti samo je posljedica brutalnog neoliberalnog kapitalizma, bez ikakve suvisle vizije o postsocijalističkoj tranziciji. Ispod moći kapitala, mantre o zajedničkom tržištu i serije dugogodišnjih uvjetovanja za članstvo u Evropskoj uniji, kriju se ozbiljne mane propalog koncepta demokratije koji, kažu stručnjaci, treba redefinirati. Izbjeglice su također skinule sve maske sa struktura Evropske unije. Vidimo da se ukidaju neka prava koja su se smatrala zapravo neupitnima, kao što je Schengen, kao što je slobodan protok ljudi. Sami izbori neće pojačati učešće građana u vlasti u borbi za njihova prava. Mnogo su važni i dobro osmišljeni međuizborni socijalni pokreti. Neki novi socijalnih dešavanja koja ne moraju nužno biti u formi protesta, nego u svakom slučaju u formi neke organizacije gdje će se tražiti odgovornost onih koji donose odluke u naše ime, bilo da su izabrani na izborima, bilo da su državni službenici, administracije itd. Živimo u ideološki posredovanoj stvarnosti, zato će program Otvorenog univerziteta, okupljajući sve više publike, nastaviti razobličavati. Dešavanje u svijetu i kod nas, loše vijesti, sijanje sumnje i nepovjerenja. Sve to utiče na naš svakodnevni život, posebno u malim mjestima koja još pokušavaju da izgrade ratom prekinute niti života i suživota. U selu Gračac u opštini Prozor Rama u župi Svetog Ante Padovanskog, vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić blagoslovio je multimedijalnu župnu dvoranu koja neće služiti samo tamošnjim katolicima. Župa Gračac ima oko 1000 stanovnika. Tu je osnovna škola, malena tvornica, crkva i od danas multimedijalna dvorana u kojoj će, ne samo za stanovnike ovoga mjesta, nego i susjednih sela, biti organizirana kulturna događanja.
Pod njezin će krov ljudi različitih pogleda, nacija i vjeroispovijesti. Kada ljudi dođu do onih osnovnih ljudskih potreba, onda se vidi da nemamo mi ni prostora, ni šanse, ni nikakve zloće da bismo se dijelili po nečem drugom nego pomoći čovjeku. Ovo zdanje daje ohrabrenje ljudima koji ovdje žive da ne gube nadu u opstanak i ostanak na ovim prostorima. Prozorski kraj polako ali sigurno spaja ratom prekinute niti suživota. Najbolji primjer za to je suradnja dvaju sela Gračac i Lizoperci. Tamošnji Hrvati i Bošnjaci pružaju ruku pomoći jedni drugima. Gračaci su skupljali novac za teško oboljelu djevojčicu iz Lizoperaca, a tamošnji imam svake nedjelje katolike prevozi u Gračac na svetu misu. Otkloniti prepreku nekome sa puta je veliko dobro djelo. Prepreka je otklonjena i njima. Hvala Bogu, počašćen sam i tim dobrim djelom da mogu raditi to dobro djelo, da ljudima pomognem. Kao i druge dijelove naše zemlje, i ovaj kraj pogađa isti problem, nedostatak posla. Mnogi zato idu trbuhom za kruhom, Hrvatska ili Njemačka najčešći su izbor, no ipak se uvijek vrate u svoj kraj, među svoje, ma kako god se oni zvali. Nekoliko stotina građana iz svih republika bivše Jugoslavije posjetilo je danas Jajce u znak sjećanja na drugo zasjedanje Antifašističkog vijeća Narodnog oslobođenja Jugoslavije, koje je održano prije 72 godine. Prije 72 godine u Jajcu, 29. i 30. novembra na drugom zasjedanju AVNOJ-a, delegati iz svih krajeva zemlje, osim Makedonije i Sandžaka, postavili su temelje Jugoslavije kao demokratske i federativne države ravnopravnih naroda. Krajem prošlog stoljeća u krvi je urušena zajednička država te stvorene nove, ali u granicama određenim 1943. godine. Određena podloga koja je omogućila svim republikama i Hrvatskoj i Sloveniji i Crnoj Gori i Makedoniji ovakav opstanak kakav danas imaju. Ovo je mjesto gdje smo stvoreni, u stvari gdje smo obnovljeni, gdje smo vratili našu državnost. Sjećanja na AVNOJ još su živa među antifašistima iz bivše nam zemlje koji i dalje smatraju da bez suživota svih naroda nema bolje budućnosti. Moje srce danas puno kad vidim ovoliko ljudi koji su antifašisti i koji ne zaboravljaju sve ono što je lijepo bilo. Bratstvo i jedinstvo, mir, sloboda koju smo imali i napredak. Ništa toga ne bi bilo da nije bilo narodno-slobodilačke borbe i AVNOJ. Bratstvo i jedinstvo, nešto što se tim prostorima prosto previše zaboravlja. I treba nekako da se vratimo, ne možda u prošla vremena, nego to su stvari koje postaju ponovo aktuelne. Odluke koje su donesene davne 1943. godine na drugom zasjedanju AVNOJ-a su odluke protiv fašizma, ali su posljednjih 20 godina sve manje priznate, naglašeno je u Jajcu. Nakon 12 godina povratničkog života bez struje, bračnom paru Hediji i Hasanu Bekto, povratnicima u selo Karovići, opština Čajniče, uskoro će biti riješen ovaj problem. Ugovor o tome potpisali su predstavnici Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine te čelni ljudi Čajniča, ali i drugih lokalnih zajednica u kojim nije riješeno pitanje snabdijevanja električnom energijom u povratničkim mjestima. U 12 godina povratničkog života Hedija i Hasan Bekto polako su gubili nadu. Nikad ispunjena obećanja o priključku električne energije navala su ih na razmišljanje da opet napuste svoj dom. Naša ekipa posjetila ih je u junu ove godine u vrijeme kada su bili sigurni kako su napušteni od svih. Pa ako ću živjeti još 5 godina i onda mi ni više ne treba. Šta mi onda treba struja? Struje će ipak biti. Tu vije saopštila im je resorna ministrica za ljudska prava BiH Semiha Borovac, koja je nakon potpisivanja ugovora sa predstavnicima Elektroprivrede RS-a i lokalnim vlastima iz Čajnića posjetila ovu povratničku porodicu. Ja nikako ne mogu da spavam od radosti. Stvarno ne mogu. Boga. Tako mi je drago. Ja to ne mogu taj trenutak dočekati. Sve mislim, Bože dragi, reko, umrijećemo, nećemo dočekati. Žao mi je stvarno i ovim ljudima iskazujem poštovanje zbog ovakvog načina života i neki oprost, ako može, izvinjenje što ovoliko dugo čekaju. Intervencija resornog ministarstva stigla je u zadnji čas u vrijeme kada su ovi povratnici bili na kraju strpljenja. Ne mreš jednu noć biti, a kamoli recimo 12 godina, stvarno, ja ne znam, mi smo dobro izdržali, stvarno bez struje, ja ne znam, ne mnogi izdržali, ne bih otišao odavde. Ministrica Borovac izjavila je kako će ministarstvo na čijem je čelu u budućnosti aktivno raditi na stvaranju ambijenta za normalan život povratnika.
ne samo znači krov nad glavom, nego i sve ono što prati infrastrukturu, pa i na neki način samozapošljavanje i drugi vidovi pomoći. Kako su saopštili iz Elektroprivrede RS-a, Hedija i Hasan struju će dobiti u narednim danima. Padinski dijelovi Sarajeva potencijalna su klizišta i često su izazovi za građevinske firme koje na tim lokacijama žele da grade. Izgradnja potpornih zidova te sanacija klizišta samo su neki od načina zaštite. Mještani ulice Urijan Dedina već 3 mjeseca bore se sa slijeganjem tla koje je izazvalo pukotine na kućama, prilazima i dijelovima magistralnog puta. Pa osim ovih vidljivih napolje oštećenja, vide se i ova oštećenja u kući i na temeljima kuće. Mještane najviše brinu nepovoljni vremenski uslovi. Vidimo ne samo slijeganja tla, nego su tu već počela znači odmicanja tla od nekih 5 do 12 centimetara. I to se naravno vidljivo, znači progresivno ide u zadnjih nekih 7 dana. Mještani su se obraćali na brojne adrese, ali konkretnih djelovanja nije bilo. Uzrok klizišta vide u izgradnji stambenog kompleksa Podgaj pod Tekija. Investitor se ograđuje od bilo kakve odgovornosti. Tvrdi, ispunio je sve tehničke uslove. Vidite li vi da zemlja stoji između šipova? Ona nije propala. Da je se pomjerio teren, ili bi šipovi morali otići, ili bi zemlja morala ispasti. Osim na kućama, došlo je do oštećenja magistralnog puta. Iako je ranije odlukom resornog ministarstva teretnim vozilima zabranjen prolaz, te njihovo kretanje preusmjereno kroz grad, ta vozila još saobraćaju ovom magistralom. Radi se znači o izuzetno ozbiljnoj situaciji, radi se o registrovanom klizištu. U proteklom periodu znači investitori koji rade gore te objekte su uzrokovali, znači direktno je posljedica njihovih izveđenih radova i slijeganje. Regulacionim planom iz 2010. godine izgradnja ovog kompleksa dobila je zeleno svjetlo u okviru dokumenta Regulacioni plan Podgaj Tekija, koji je objavljen u službenim novinama kantona Sarajevo. Kako navode, ovaj objekat trebao je zaustaviti pomjeranje zemljišta, ipak desilo se suprotno. Uprkos tome, investitor je dužan preduzeti mjere zaštite i sanacije zemljišta. Ukoliko neko od sudionika nije odradio, kako mi kažemo, posao do kraja, i na tehnički korektan način, vrlo je moguće da to bude jedan od uzroka stanja kojeg sad imamo na terenu. Mjere su jedno, znači konkretna situacija na terenu je drugo. Očito da mjere nisu bile dovoljne. Nadležne institucije, osim što prebacuju odgovornost sa jednih na druge, ne žele ni pred kamere. Oglasili su se saopštenjem. Služba civilne zaštite općine Centar nakon ponovnih pismenih obavještenja grupe građana izašla je na teren 23.11.2015. godine i konstatovala da su se pojavile manje pukotine na ranije saniranom dijelu saobraćajnice, te da se saobraćaj odvija bez ograničenja. Vikend je za opštinske službenike neradan, ali klizište i dalje radi, dok građani čekaju reakciju nadležnih. U dnevniku toliko, sportski blok gledajte za nekoliko minuta. Hvala na pažnji i doviđenja.